Najvažnije promjene se odnose na politiku oporezivanja energenata, odnosno povraćaj akcize za neke kategorije transportnog saobraćaja. Pored toga, definisano je i pomeranje rokova za uvođenje ovog nameta na komprimovani prirodni gas koji se koristi kao motorno gorivo i to za godinu dana. Izmene će pretrpeti i struktura kontrolne akcizne markice sa QR kodom i to uvođenjem produkcionog i zbirnog. Ono što je također novina je da se proširuje lista oporezivanih proizvoda pušača, pa je tako pored nikotinskih vrećica koje su postale akcizni proizvod od januara ove godine, lista pojačana od januara naredne godine i to biljnim proizvodima za pušenje odnosno zagrevanje. Da li će ovi ali i drugi predlozi ostati u formi u kojoj je predložilo Ministarstvo financija ili će nakon javne rasprave pretrpeti izmene, znaće se nakon roka za dostavljanje sugestija. Nakon toga bi nacrt zakona trebalo da se uputi vladi, a konačnu ocenu o predloženim rješenjima daće poslanici Narodne skupštine. Ono što je važno da se kaže, to je da se nominalne akcize kod derivata nafte, cigareta, kafe i alkohola nisu menjale. Međutim, jesu u delu koji se odnosi na refakciju akciza za derivate nafte, odnosno povraćaj koji bi sa sadašnjih 15,9 otišao na čak 34,56 dinara po litru. To praktično znači da je u ovom dijelu urađena značajna revizija politike akciznog oporezivanja za šta se godinama unazad zalaže Udruženje naftnih kompanija Srbije. Nominalne akcize na derivate nafte su ustanovljene 1. maja ove godine i one se u ovoj radnoj verziji izmena zakona nisu menjale. Za litar dizela i benzina akciza iznosi 69,12, odnosno 67,22 dinara, a na tečni naftni gas je 52,49 po kilogramu. Međutim, ubačene su neke veoma bitne izmene. Naime, transporteri prema postojećem zakonu imaju pravo na refakciju akcize na motorno gorivo koje koriste za prevoz putnika i tereta u iznosu od 15,19 dinara po litru. Međutim, i pored prava na povrat akcize, transporteri koji se bave međunarodnim transportom su se opredeljivali za kupovinu goriva u zemljama u okruženju. Ako bi se usvojile predložene izmene i refakcija povećala na 34,56 dinara po litru, onda bi se kupovina goriva usmerila ka domaćem tržištu, navodi Tomislav Mićović, generalni sekretar udruženja. On dodaje da takve mere ima veliki broj zemalja kako bi očuvale svoje ekonomije, ali i budžetske prihode. Aktuelnim zakonom o akcizama od 1. januara naredne godine predviđeno je uvođenje akcize na komprimovani prirodni gas koji se koristi kao motorno gorivo. U predlogu izmene zakona ovaj rok je pomeren za godinu dana, ali je preciziran način obračuna akciza. Mi smo se zalagali da se usklade pariteti akciza između različitih motornih goriva uz uvažavanje i ekoloških prednosti i komprimovanog prirodnog gasa i tečnog naftnog gasa. Na prirodni gas kao motorno gorivo se nije naplaćivala akciza, iznosi 0 dinara po kilogramu, a PDV se obračunava po stopi od 10%. To stavlja u krajnje neravnopravan položaj sva druga motorna goriva i nakon uvođenja akcize prirodni gas će za određene kategorije potrošača i dalje biti povoljnija opcija goriva. Nije ta akciza tako velika da destimuliše korišćenje prirodnog gasa kao motornog goriva, objašnjava Mićović.